rasa je iznad vjere. Mi, Bošnjaci, smo 500 godina bili stanovnici Osmanskog carstva kojem su vladali Azijati, Afrikanci, uglavnom Azijati, turska plemena. Bilo je sultana i Evropljana, poluevropljana, sinova ovih ili onih Evropljanki. To ja ne znam, to je kompleksna priča. Ali bili smo, tu su bili Turci. I niko od nas, mi nismo postali Turci, genetski. Dakle, mi nismo dali svoje sestre, svoje kćerke da imaju spolne odnose i da se žene i udaju naši Bošnjaci sa Turcima. I zato smo 500 godina, da smo to davali, mi bi za 50 godina bili Turci. Za 1, 2, maksimalno 3 generacije, toliko bi se izmiješalo, svi bi bili Turci. Mi 500 godina nismo postali Turci. Znate. To je zato što je bilo pametnih Bošnjaka i svjesnih Bošnjaka kao što sam ja, Sven Rustenpašić, koji su ovako izlazili pred narod ili u domu svome ovo govorili da je njihova evropska rasa važnija od bilo kakve religijske solidarnosti. A ovi koji hoće naše Bošnjakinje da bacaju crncima pod jaja, ja na njih pljujem, to su džubrad koja mi nismo, eto kažem, i okupirani 500 godina od Turskog carstva, mi nismo takvu džubrad imali. Dogodilo se tu i tamo ovo ili ono. Dogodilo se da se neka Bošnjakinja udala za Jevreja, recimo, ima takih brakova u Sarajevu. Dogodilo se da se neka Bošnjakinja možda udala i za nekog Azijata, Turčina, ja ne kažem da nije. Ali ogromna masa, ogroman procent, preko 90% sačuvalo je gen, pa zato smo i danas Evropljani. Turci nama šalju svoje sapunice po 10, 20, 50 nastavaka serije. Vidjet ćete tamo da je 3/4 glumica sve evropske krvi, sve Albanke, Makedonke, Bošnjakinje koje su prije 1 ili 2 ili 3 generacije otišle u Tursku, sve evropski gen. Da bi nama se prikazali kao Evropljani, a u stvari kad dođe grupa turskih ovih turista, vi vidite da oni nisu ni nalik na nama, a kamoli da su nalik, a nisu čak nalik ni na te glumice iz turskih TV sapunica koje mi gledamo, a onda nakon 2 godine te sapunice nam glavni glumac kaže da je on porijeklom, šta ja znam, iz Tirane, Albanac ili Makedonac iz Skoplja i tako dalje. Znači, nemojmo se navući na taj tanak led da nas neko uvjeri da smo mi Turci. Nemojmo se navući na taj tanak led da primamo bilo kakve izbjeglice kao državljane na duži boravak i vršimo pritisak na naše političare da prestanu ispod stola da uzmaju pare, jer Balija je lopov, uzma pare za izbjeglice, a onda će Europa kazati vi ste plaćeni, prema tome ima da ih zadržite. Naravno, Srbija nam ih ubacuje, Republika Srpska čuva srpski narod, ne da im tamo, na tome im čestitam, da vidimo šta će Bošnjaci. Kao što rekao, religija nije iznad genetskog koda, mi smo prvo Evropljani, mi smo prvo Arijevci, mi smo prvo bijeli ljudi, a na koncu konaca pažljivije studiranje i tih vjerskih knjiga bi pokazalo da stotinama godina ljudi ne bi ostali ono što su ostali, da su vjerske knjige nalagale ljudima da se međusobno antropološki miješaju, seksualno miješaju, brakovno miješaju, porodično miješaju. Trebamo, dakle, ostati Bošnjaci. Pa da vidimo sad, to bitno je biti Bošnjak i da vidimo sad šta će biti u budućnosti, a ovo je moj, mali doprinos. Ja se zovem Sven Rustenpašić, danas je 25. august 2018.